Zimska turistička sezona je uveliko u toku, a najinteresantniji turistički aranžmani za ovogodišnju zimsku sezonu u turističkoj agenciji Automoto Turista su zimovanja u Bugarskoj i na Kopaoniku. U ponudi turističke agencije su i turistički aranžmani za nekoliko evropskih metropola, a u toku je prodaja aranžmana za letovanja u Grčku i to po veoma povoljnim cenama. U toku januara u ponudi imamo turističke aranžmane za nekoliko evropskih metropola, a za dan državnosti možete otputovati u Italiji po veoma povoljnoj ceni. A što se tiče letovanja za 2015. godinu, prodaja turističkih aranžmana za Grčku je počela. Cene u predsezoni u drugoj polovini maja kreću se od 45 eura. U ponudi imamo Halkidiki, Kassandru i Sitoniju, Olimsku regiju sa popularnom paralijom Leptokarijom uz Neipoli i Olympic Beach, Solunsku regiju, ostrovo Tasos, Evija, Jonska ostrova, gde će vas oduševiti lepota Krfa, Levkade ili Kefalonije, ili možete izabrati prelepu Pargu, Sivotu ili Vrahos. Turistička agencija Automoto Turista nalazi se u Zrenjaninu u Čarnojevićevoj ulici broj 1, a sve informacije mogu se dobiti putem brojeva telefona 023 548 340 i 546 610 i to radnim danima u periodu od 8 do 16 časova.